Lokalna skupština Prijedora usvojila je odluku o davanju saglasnosti tesličkoj firmi Drvo Eksport za početak istražnih radova na otvaranju rudnika mrkog uglja na lokalitetu Bukova Kosa. Time su odbornici skupštinske većine uklonili i posljednju prepreku da se selo Podno Kozare pretvori u rudnik. Mještani koji se protive otvaranju rudnika najavili su masovno iseljenje. Prijedorska skupština, koja je samo prije dva mjeseca jednoglasno odlučila da zatraži od vlade Republike Srpske da se na području Prijedora i lokaliteta Bukova Kosa i Bistrica obustave sve istražne radnje u cilju otvaranja mrkog uglja, ipak je danas pogazila riječ. Sa 22 glasa za, 4 uzdržana i jednim glasom protiv, usvojila je prijedlog odluke o davanju saglasnosti za izvođenje detaljnih geoloških istraživanja Drvo Eksportu iz Teslića na lokalitetu Bukova Kosa. Mještani ogorčeni. Naravno, svi smo sada veoma razočarani. Ne možemo tu da izvojimo bilo koga, ni poziciju, ni opoziciju, jer i oni koji su bili suzdržani također su dali svoj glas kao da su i glasali za. Naravno, mi i dalje ostajemo pri svom stavu. Mi ne želimo nikakve rudarske radove na našem području. Usvajanjem odluke o saglasnosti uklonjena je i posljednja prepreka da se u ovom selu Podno Kozare počne sa raskopavanjem. Čelni ljudi gradske uprave kažu da uprko svemu jesu da se u Prijedoru radi i istražuje. Mi apsolutno jesmo da se radi u gradu, da se istražuje u gradu, da ne možemo biti protiv istraživanja ukoliko struka kaže da je neophodno istražiti nešto, da bi mogli zauzeti svoje konačno mišljenje, svoj stav. A svoj stav i mišljenje vlast je u Prijedoru odavno pogazila i usvajanjem odluke o istraživanju nije održala svoju riječ, tvrdi Biljana Knežević, nezavisni odbornik u Skupštini grada. I zaista mi je žao što moje kolege danas nisu održali svoju riječ i što su dale ovu saglasnost, s tim da je vrlo upitno u ovom članu 8 Zakona o geološkim istraživanja stoji da saglasnost daje jedinica lokalne samouprave, a nas kao Skupštinu grada niko ne podrazumijeva u tom kontekstu kao neko ko je saglasan, odnosno ko je mjerodavan da daje saglasnost. Prije dva mjeseca, kada su prijedorski odbornici glasali o zabrani svih aktivnosti po pitanju istraživanja, vlada Republike Srpske istog dana dodijela koncesiju za istraživanje tesličkoj firmi Drvo Eksport. Time je vlada Republike Srpske pogazila volju lokalnog stanovništva, koje se mjesecima unazad protivi i zahtjeva obustavljanje svih radova. Neki od mještana su najavili, ukoliko se desi rudnik u njihovom selu, slijedi masovno iseljenje.